Dobar dan, pratite par minuta za portala Dana. Očekuje se da potpisnici memoranduma o saradnji Građanski pokret Tura, Socijalistička narodna partija, Savez građana Civis i Manjinske stranke, Bošnjačka stranka, Albanski forum, Forca i Albanska koalicija jednoglasno danas u Podgorici održa zajednički sastanak, saznaje Dan. Teme sastanka biće formiranje nove manjinske vlade i dobijanje podrške u Skupštini Crne Gore. Prije sastanka potpisnika memoranduma biće održan sastanak predsjedništva SNP-a koji će početi u 12 časova. Potpredsjednik Građanskog pokreta URA Goran Đurović naveo je za Dan da očekuju da će pregovori o evropskoj vladi se završiti što je prije moguće, kako ne bi gubili vrijeme u pregovorima sa Evropskom unijom. Dodao je da URA neće dozvoliti preveliko čekanje i ukoliko rješenje ne bude brzo, ide se na izbore, jer Crna Gora nema vremena da čeka. Poslanica Demokratskog fronta Maja Vukićević kazala je da je za DF prihvatljiv dogovor unutar parlamentarne većine. Ako njega nema, onda su izbori koje bi pripremila tehnička vlada najpoštenija opcija. Radnici KAP-a ponovo su se jutros okupili ispred vlade gdje čekaju prijem kod premijera. Radnici su se pismom obratili premijeru Zdravku Krivokapiću kako bi se riješio problem oko uplaćivanja novca za beneficirani radni staž od 1. januara 2006. do 8. jula 2013. godine. Rusija je danas saopštila da je spremna za pregovore sa američkim državnim sekretarom Antonijem Blinkenom, koji bi u četvrtak u Ženevi trebalo da se sastane sa šefom ruske diplomatije Sergejom Lavrovim. Evropska unija odlučit će o tome koje će sankcije uvesti Rusiji danas popodne, rekao je novinarima visoki predstavnik Evropske unije Josep Borelj. Proruski separatisti optužili su Ukrajinu da stoji iza detoniranja mine na jednom putu na istoku zemlje, kazavši da je tom prilikom stradalo troje civila, javlja Interfaks.